U današnjem video radu analiziram kakve su to mikrotalasne puške koje po prvi put počinju da se uvode u naoružanje ruske vojske. Dobrodošli u web browser igru Colonium, svet strategije, politike, ekonomije i vojne moći. Imaćete priliku da izgradite svoj grad, da stvorite svoj savršen ekosistem i da odlučite o sudbini vašeg naroda. Hoćete li se posvetiti politici i postati lider sile, donoseći odluke koje će oblikovati budućnost vaše države? Ili ćete se okrenuti ekonomiji, trgujući sa drugim igračima? A možda ipak izabrati vojni put, postati general i voditi svoje trupe ka slavi? Igrajte dan i noć, kreirajte svoju strategiju i osvajajte kolonije, a na kraju pripojite i svoje sili. Vaši potezi će oblikovati tok igre i sudbinu vaše sile. Registruj se već danas preko linka u opisu videa. Naime, ruski koncern Kalašnikov je pokrenuo masovnu proizvodnju najnovijih mikrotalasnih snajperskih pušaka i počinje da isporučuje takve puške kupcu, odnosno ruskoj vojsci. Prva serija novog vatrenog oružja je proizvedena, prošla je neophodna ispitivanja i prihvaćena je od strane Ministarstva odbrane Rusije. U bliskoj budućnosti ove puške će završiti u borbenim jedinicama ruske armije, a potom će stići puške iz novih serija. Vremenom će takve zalihe obezbediti prenaoružavanje snajperista i dati im sve potrebne mogućnosti. Razvoj perspektivne snajperske puške, sada poznate kao mikrotalasna puška, započeo je 2016. godine i sproveden je pod rukovodstvom A.I. Čukavina. Već 2017. godine gotov prototip nove puške je prvi put prikazan vojnim stručnjacima i javnosti na vojnom forumu ARMI. Do tada je puška ušla u fabričke ispitivanja i pokazala svoje mogućnosti. Dorada i fino podešavanje novog modela obavljeno je uz učešće stručnjaka iz Ministarstva odbrane Rusije i trajalo je nekoliko godina. Tokom 2020. i 2021. godine ova puška je predata na državno ispitivanje. U oktobru 2021. godine saznalo se o završetku ove faze rada i o pripremama za buduće usvajanje puške u službu, pokretanje masovne proizvodnje itd. Određeni broj mikrotalasnih pušaka je prebačen snajperskim jedinicama ruske vojske na probni rad i prikupljanje povratnih informacija. Prema poznatim podacima, korišćena je varijanta puške kalibra 7,62 x 54 mm R. Od prošle godine takvo oružje se koristi u okviru specijalne operacije za odbranu Donbasa. Rad u stvarnim borbenim uslovima pomogao je da se prikupe vredne informacije za dalje unapređenje dizajna ove puške. U februaru 2023. godine menadžment koncerna Kalašnikov je saopštio da projekat mikrotalasne puške ulazi u fazu pripreme za masovnu proizvodnju. Jedna od lokacija preduzeća u Iževsku počela je da se priprema za proizvodnju novog oružja u punom obimu. Prema različitim procenama, za pokretanje proizvodne serije bilo je potrebno najmanje nekoliko meseci. Uspeh konstruktora Kalašnikova nije prošao nezapaženo. U martu 2023. godine predsjedničkim ukazom šef biroa za dizajn snajperskog oružja Dizajnersko-tehnološkog centra koncerna Kalašnikov A.I. Čukavin je odlikovan ordenom Aleksandra Nevskog. U maju je razvojni koncern Kalašnikov najavio početak isporuka pušaka kupcu. Detalji organizacione prirode i pripadnost oružja pojedinim partijama nisu precizirani. Takođe se saznalo o pripremi uredbe ruske vlade kojom će mikrotalasnu pušku usvojiti vojska. Konačno, 26. decembra koncern Kalašnikov je objavio vesti što se očekivalo od 2016. godine. Odsek za proizvodnju oružja proizveo je prvu proizvodnu seriju novih mikrotalasnih pušaka koje su uspešno prošle vojni prijem i zatim isporučene kupcu ruskoj vojsci. Shodno tome, u bliskoj budućnosti serijske mikrotalasne puške će biti isporučene jedinicama ruske armije i ući u punu borbenu primjenu.
Krajem maja Kalašnjikov je održao veliku prezentaciju savremenih modela malokalibarskog oružja. Tokom ovog događaja, oni ne samo da su pokazali najnovija dostignuća u svom serijskom obliku, uključujući mikrotalasnu pušku, već su i otkrili neke planove za budućnost. Iz očiglednih razloga nisu naveli tačne datume i brojeve, ali su generalno dali razloge za optimizam. Najavljeno je da će se u tekućoj 2024. godini postepeno povećavati stopa proizvodnje novih snajperskih pušaka. U odnosu na prethodnu godinu, obim proizvodnje će se desetostruko povećati. Za sledeću 2025. godinu planiran je novi rast obima i dostizanje serijske stope koje zadovoljava zahteve kupca, odnosno ruske armije. Međutim, tačne brojke su ostale nepoznate zbog osetljivosti teme. Konstruktor nove puške A. Čukavin je primetio da je pokretanje i postavljanje masovne proizvodnje prilično složen proces. Naravno, uspostavljena proizvodna linija može biti programirana različitim brzinama proizvodnje, uključujući i povećani obim proizvodnje u skladu sa zahtevima kupca. Ranije je više puta objavljeno da se mikrotalasna puška stvara kao moderna zamena za zasluženi, ali zastareli SVD. U dogledno vreme novi model će postepeno zameniti postojeće oružje, što bi trebalo da ima pozitivan uticaj na borbene sposobnosti snajperista. Istovremeno, Ministarstvo odbrane i Kalašnjikov još nisu razjasnili da li je planiran potpuni prelazak na pušku Čukavin i koliko može trajati planirano prenaoružavanje. Varijanta puške SHF je automatska snajperska puška namenjena za pešadijske snajpere, dizajnirana za uništavanje neprijateljskog ljudstva i nezaštićenih materijalnih ciljeva na daljinama do 1200 metara. Tokom razvoja, iskustvo rada postojeće SVD puške i želje budućih korisnika su uzete u obzir. Pored toga, da bi se proširio tehnički i komercijalni potencijal, stvorene su 3 modifikacije puške za različite vrste municije domaćih i stranih tipova. Da bi se dobile maksimalne tehničke i borbene karakteristike, puška je konstruisana kao blok koju čine cevi i zatvarač postavljeni u gornjem delu prijemnika sa poprečnim presekom u obliku slova U. Na dnu sanduka je dopunjen poklopcem na koji su montirani delovi mehanizma okidača. Gornji deo sanduka preuzima sva opterećenja i ima odgovarajuću čvrstoću, dok je ceo donji deo lakši. Puška je dobila automatizaciju zasnovanu na uklanjanju barutnih gasova kratkim hodom klipa. Energija gasova se prenosi na okvir vika koji nosi rotirajući vijak sa 3 ušice. Sistem je opremljen regulatorom gasa koji obezbeđuje pouzdan rad automatike u svim uslovima. Tip mehanizma rada puške nije objavljen, ali verovatno se koristi dizajn okidača tradicionalan za takvo oružje. Kontrole su standardne, okidač i sigurnosne brave su sa obe strane oružja. Okidač ima mehanizam za podešavanje sile okidanja. Serijska mikrotalasna puška za rusku vojsku koristi kalibre 7,62 x 54 mm R. Municija puške se postavlja u kutijasti okvir za 10 metaka koji je pozemljen od snajperske puške SVD. Razvijene su i modifikacije puške za municiju kalibra 7,62 x 51 mm NATO i 338 Lapua Magnum. Za ovu municiju se koriste specijalni dizajnirani okviri drugih dimenzija, druge cevi i zavrtnji. Gornji deo prijemnika puške ima pikatini šinu pune dužine na kojoj se mogu montirati nišanski uređaji. Kratka šipka se takođe nalazi na prednjem delu ispod cevi. Puška je opremljena preklopnim teleskopskim kundakom sa podesivim obrazom. Obe varijante puške Čukavin kalibra 7,62 mm imaju dužinu od najmanje 940 mm u zavisnosti od položaja kundaka sa dužinom cevi od 620 mm. Masa puške bez okvira i optičkog nišana je 4,8 kg. Verzija mikrotalasne puške sa komorom za kalibar 338 Lapua Magnum
je veća i teža od osnovne varijante puške zbog upotrebe izdržljivih delova koji odgovaraju različitom nivou opterećenja. Naveden je i maksimalni nišanski domet mikrotalasne puške koji iznosi od 1000 do 1200 metara. Zbog tehničkih rešenja same puške, nišanskih uređaja i korišćenog kalibra postiže se visoka preciznost. Preciznost ove mikrotalasne puške iznosi do 1 moa, odnosno na udaljenosti od 100 metara disperzija pogodaka ne prelazi 30 mm. Što se tiče preciznosti, novo oružje je 25 do 30% preciznije od SVD snajperske puške. Sadašnja glavna snajperska puška ruske vojske, SVD, puštena je u upotrebu daleke 1963. godine. U to vreme bila je najnaprednija puška svoje klase, kreirana uz pomoć naprednih rešenja. Tokom proteklih decenija stečeno je novo iskustvo i stvorene druge tehnologije i materijali na osnovu kojih je sada razvijena moderna mikrotalasna puška. Njeni konstruktori su uspeli da dobiju ozbiljno povećanje glavnih taktičko-tehničkih karakteristika, kao i da stvore osnovu za dalji razvoj. Do danas je nova ruska snajperska puška dostigla masovnu proizvodnju. Počinju pune isporuke trupama ruske vojske, nakon čega sledi zamena starog naoružanja poput snajperske puške SVD. U stvari, upravo sada počinje nova era za malokalibarsko oružje namenjenog za snajperiste. Sve u svemu, da li će nova mikrotalasna puška moći da ponovi uspehe prethodne snajperske puške SVD, vreme će pokazati, a to može potrajati decenijama.